dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Glumica koja je slomila stopalo kod kući. Hospitalizovana je. Šokantne promjene vezane za seriju Šerbet od brusnici. Ozlijeđene glumice i Hande Erčo, prije svega. Počinjem video sa tužnim vijestima. Saznaje se da je glumica Kansuder, za koju se mjesecima nije čulo. Povrijeđena je u nesreći u njenoj kući. Još jedna tužna vijest. Kivans, tatli tuga. Kivans koji je tokom rada na setu imao problema sa tenzijom. Hitno je prevezen u bolnicu. Serija Porodica počinje sa emitovanjem večeras. Nažalost, Kivans gleda prvu epizodu iz bolnice. Brzo poravak mu želimo. Jučer je objavljen trailer u seriji Šerbet od brusnice. Stvorio je šokantan efekat. Nakon najave, koja je za kratko vrijeme pregledana više od milijun puta, javnost je sa radoznalošću počela da čeka novu epizodu. Očekuje se da će ovo nedjeljna epizoda biti najgledanija epizoda serije Šerbet od brusnice. Najnovije vijesti od prelijepe glumice Hande Erčel, novi ljubavni partner. Hande Erčel je šef Kerema Porsina, najbogatiji biznismen u Turskoj. Zaljubljen u jednu od živih ljubavi Hande Erčel. Nedavno se odrazio na kamerama dok se vraćao iz Pariza sa svojom ljubavnicom. Veliki pozdrav!